Francuzi šalju vojsku na Balkan. Pariz pokrenuo operaciju Orao. Stiže teška artiljerija. Francuska pojačava istočno krilo NATO upućivanjem teške ratne tehnike na Balkan. Nakon pešadije i najsavremenijih sistema za protivvazduhoplovnu odbranu, Mamba, zvanični Pariz, je u Rumuniju uputio i tenkove Leclerc za kojima će da usledi slanje eskadrile borbenih aviona Rafale. Kako navodi portparol Balkanska bezbednosna mreža na nedavnoj vežbi NATO borbene grupe u Rumuniji, premijerno su se pojavili francuski tenkovi Leclerc koji se smatraju ponosom francuske vojne industrije i jednom od najskupljih tenkova zapadne proizvodnje.